Fudbaleri Surduličkog Radnika pobedili su Beogradski Voždovac sa 2-1 u utakmici 25. kola Superlige Srbije. Beograđani su poveli sa 1-0 u 5. minutu preko Arsića. Radnik je golom Igora Zlatanovića u 27. minutu izjednačio na 1-1. U 38. minutu Surduličani su preokrenuli rezultat pogotkom Risto Ristovića. Radnik je posle ovog kola i dalje na 8. mestu tabele Superlige sa 32 boda. U 26. kolu gostuje Spartaku u Subotici.